Premijer Srbije Ivica Dačić izjavio je posle susreta sa kosovskim premijerom Hašimom Tačijem da je tema tog sastanka bila dogovor o dijalogu i najavio je da će u novembru biti održan sledeći sastanak, do kada će rukovodstvo Srbije pripremiti platformu za vođenje dijaloga sa Prištinom. Dačić je rekao da sada sledi sednica državnog rukovodstva Srbije na kojoj će biti utvrđena platforma za dijalog u kome će biti otvorene sve teme, od sprovođenja do sada postignutih sporazuma, telekomunikacija i energetike pa do političkih pitanja. Juče je zajednički utvrđeno prvo da ovi razgovori neće imati bilo kakvu statusnu dimenziju u smislu da se Srbija tera da promeni svoj stav o statusu Kosova i Metohije. Znači, dijalog će biti statusno neutralan. Sa druge strane, prihvaćen je moj predlog da dok traju razgovori nema bilo kakvih jednostranih poteza za bilo čije strane, već je važno sačuvati mir i mislim da je to vitalna interes svih građana Kosova i Metohije. Uoči sastanka Dačić-Tači i predsjednik Skupštine Srbije Nebojša Stefanović je na prvoj međunarodnoj konferenciji Mediji i ravnopravnost izrazio nadu da će dijalogom Dačić-Tači biti još jednom jasno poručeno da Srbija ozbiljno gleda na nastavak dijaloga između Beograda i Prištine. Vidjet ćemo tokom dana, ja očekujem i da hoće, ali mislim da je Srbija pokazala ozbiljnu spremnost da nastavi dijalog i da time pokazuje da je ozbiljna u svojim nastojanjima da počne da rešava i svakodnevne nagomilane probleme, pre svega Srba koji žive na Kosovu i Metohiji, jer mislim su oni od tih kojima je danas pomoć u tom smislu najpotrebnija, ali šalje snažan da taj dijalog je nešto što mislim da je i Evropska unija tražila kao jedno od uslova da se naš proces pridruživanja Evropske unije nastavi. Šef delegacije Evropske unije u Beogradu Vincent Dejer rekao je u pauzi konferencije Mediji i ravnopravnost u Beogradu da Evropska unija očekuje jasnu spremnost i Beograda i Prištine da se angažuju u nastavku dijaloga kako bi se definisali naredni koraci u tom procesu. Želimo da dijalog podignemo na politički nivo i da od najviših političkih predstavnika i Beograda i Prištine direktno čujemo da su spremni da se angažuju, a posle toga možemo da definišemo naredne korake u procesu koji očekuje obe strane. Ivica Dačić i Hašim Tačin susreli su se u Briselu za istim stolom, zajedno sa visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku Catherine Ashton, koja se lično angažovala u pokušaju unapređenja usporenog dijaloga Beograda i Prištine. Visoka predstavnica Evropske unije saopštila je posle završetka razgovora da je postignuta saglasnost da se dijalog nastavi i da su se Dačić i Tači obavezali da rade zajedno.